Bok ljudi, danas ću vam pokazati Roblox. Ne znam koju bi igricu mogao, no rado ću promisliti. Da vidimo što ovdje imamo. Ako možete skinuti igricu, već sam bio skinuo klip koji vam pokazuje kako se Roblox skida. I nadam se da ćete ga često igrati. Evo, mogli bismo moju dragu igricu Super Pump Survival. Slike su smiješne. Igra traje, šteta. Ajme, ispričavam se, igrica je stala. Ne, već ću to sad lijepo iz početka. Oni koji nisu skinuli Roblox, ako im nešto ne želi, prvo se obratite meni preko ovog videa.